Zakon o visokom obrazovanju, ističu iz vlade, donosi pozitivna rješenja u pogledu praktične nastave i rukovođenju senata. O politizaciji univerziteta tvrde nema govora. Prijedlog zakona o visokom obrazovanju neće narušiti autonomiju univerziteta u Sarajevu. Prelazak na trezor je dobitak za sve one koji kantonu žele dobro. Dakle, tamo je negdje 150 miliona maraka cirka, evo paušalna jedna ocjena otprilike u prometu. Na nivou godine mi znamo šta se dešava sa 66,5 miliona, u stvari djelimično znamo šta je sa ovim dijelom tranše iz kojih se finansiraju obaveze ovih fakulteta, a ostatak novca nam je potpuno nepoznat, svi njegovi tokovi. Vi imate sad situaciju gdje se sredstva troše enormno na neke nepotrebne po nama stvari, ulagat će se u nastavnu bazu, u nastavna pomagala. Ja se iskreno nadam da će na ovaj način se uozbiljiti profesori i dobit ćemo na kvaliteti nastave. S druge strane, iz opozicije jedinstveni u stavu da predložena rješenja narušavaju autonomiju univerziteta. Istog mišljenja je i akademska zajednica. Podržavamo stav Senata i nikako ne možemo prihvatiti zakon koji se tiče akademske zajednice, jer smatramo da je tamo struka, pamet, a ne u ovim klupama. Ako se zakon usvaja početkom avgusta, odnosno kraj zadnji dan jula i stupa na snagu dok smo mi na godišnjim odmorima, kad se vratimo sa godišnjih odmora, onda ćemo kazati šta ćemo dalje. Podmetanje je da studenti nisu za naše stavove. Podmetanje. Studenti su zajedno sa nama glasali za stavove i studenti su za autonomiju univerziteta. Studentski parlament univerziteta u Sarajevu snažno podržava set studentskih pitanja koja su regulisana prijedlogom Zakona o visokom obrazovanju kantona Sarajevo. Naravno, pri tome ostajemo kod stava da podržavamo snažno autonomiju univerziteta u Sarajevu. Inače, Skupština kantona Sarajevo danas je usvojila amandmane na Ustav kantona kojima su utvrđene vlastite nadležnosti grada Sarajeva kao jedinice lokalne samouprave, kao i način finansiranja jedinica lokalne samouprave u kantonu. Usvajanjem danas usvojenih amandmana u stvari stvoren politički i pravni, ustavno-pravni preduslov za donošenje čitavog niza važnih zakona, prije svega Zakona o lokalnoj samoupravi u kantonu Sarajevo, Zakona o pripadnosti javnih prihoda, Zakona o imovini kantona Sarajevo, zatim propisi koji se odnose na komunalnu privredu, na predškolsko osnovno obrazovanje, jedna reforma koja potpuno administrativno vrši jedno preslaganje, narodski rečeno, obaveza u kantonu Sarajevo. Usvajanjem amandmana na Ustav kantona Sarajevo stvaraju se pretpostavke da se implementiraju sve presude Ustavnog suda. Evo konkretno od 17 presuda koliko sad imamo, 15 presuda se rješava ovim amandmanima. Na današnjoj sjednici zastupnici su usvojili izmjene i dopune Zakona o turizmu, izmjene i dopune Zakona o osnovnom odgoju i obrazovanju, koji na snagu stupaju dan nakon objavljivanja u službenim novinama kantona Sarajevo.